Želimo vam dobro veče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Srpski član predsjedništva BiH i lider SNSD-a Milorad Dodik rekao je da je na sastanku sa predsjednikom Evropskog savjeta Charlesom Michelom u Briselu nastupio jedinstveno sa liderima Socijalističke partije i Ujedinjene Srpske Petrom Đokićem i Nenadom Stevandićem. I da ništa nije potpisano, ali da je načelno dogovoreno kako djelovati nakon izbora u BiH. Dodik je istakao da bi Bosna i Hercegovina trebala da bude postavljena kao zemlja koja treba da dobije kandidatski status, što bi, kako je rekao, bila ogromna razlika u odnosu na dosadašnjih 14 prioriteta koje BiH treba da ispuni. Dodik je naveo da je bio sporan dio političkog sporazuma koji se tiče odnosa BiH prema rusko-ukrajinskom sukobu i da u Briselu ništa nije potpisano, poručivši da su za sve političare iz Srpske obavezujući samo zaključci Narodne skupštine Republike Srpske koji kažu da ostajemo neutralni. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković započeo je danas radnu posjetu Grčkoj, gdje će u narednih nekoliko dana se sastati sa predstavnicima nekoliko grčkih institucija, kao i privrednicima i privrednim udruženjima. Višković je danas posjetio Srpsku kuću na Krfu i položio vijenac na spomen obilježja srpskim vojnicima na ostrvu Vido. Drugog dana radne posjete Grčkoj Višković će razgovarati sa guvernerom Jonskih ostrva i gradonačelnikom Krfa, saopšteno je iz birova vlade Srpske za odnose sa javnošću. Radnu posjetu Grčkoj Višković će nastaviti posjetom Solunu, gdje će razgovarati sa gradonačelnikom Soluna, rektorom Aristotelovog univerziteta i sa predstavnicima kompanije Alumil. Višković će u Solunu posjetiti i predstavništvo Srpske i razgovarati sa predstavnicima Privredne komore Soluna. Tokom boravka u Solunu, Višković će položiti vijenac na Srpskom vojničkom groblju na Zetinliku, navodi se u saopštenju. Služenjem parastosa i polaganjem cvijeća kod spomen krsta i kosturnice žrtvama ustaškog zločina u Srebrenici danas je obilježeno 79 godina od svirepog ubistva 250 srpskih civila, koje su ustaše ubile 1943. godine na drugi dan pravoslavnog praznika Trojica u Srebrenici i treći dan Trojičindana u obližnjim selima Zalazije i Vitlovci. Precizan broj nastradalih i sahranjenih u toj kosturnici nije nikada utvrđen, ali je tadašnja komisija za obavljanje uviđaja identifikovala 229 leševa, a bio je veći broj onih koji nisu mogli ni biti prepoznati. Među ubijenim bilo je 80 djece. U spomen kosturnici su zemni ostaci pojedinih žrtava koje su svirepo pobile ustaše u svom nadiranju Kadrini, počinivši genocid nad srpskim narodom Srebrenice i okoline, ubivši 2262 srpska civila, među kojima 430 djece. U srednjim školama u Republici Srpskoj danas je počeo junski upisni rok za narednu školsku godinu za učenike koji imaju 60 i više bodova. Prilikom upisa kandidati se mogu prijaviti za najviše dva zanimanja u stručnim školama, dva smjera u gimnaziji ili dva odsjeka u umjetničkim školama i u tom slučaju im se boduju rezultati u uspjehu u oba zanimanja, smjera ili odsjeka, a rangiranje se vrši prema uspjehu u oba zanimanja, smjera ili odsjeka, saopšteno je iz Ministarstva prosvjete i kulture Srpske. Junski rok traje od danas do 24. juna, a julski od 4. do 15. jula. Komemorativna akademija povodom 23 godine od bitke na Košarama biće održana večeras u Domu sindikata u organizaciji Odbora vlade Srbije za njegovanje tradicija oslobodilačkih ratova. Bitka na Košarama jedna je od najznačajnijih tokom NATO agresije na tadašnju Saveznu republiku Jugoslaviju i Srbiju. Vojska Jugoslavije na karauli Košare od 9. aprila do 10. juna 1999. godine vodila je žestoke borbe sa terorističkom OVK koju su podržavale vojska Albanije i avijacija NATO-a. Cilj operacije bila je kopnena invazija na Kosovo i Metohiju i presjecanje komunikacije između jedinica Vojske Jugoslavije u Đakovici i Prizrenu, kao i zauzimanje šireg područja Metohije. Vojska Jugoslavije, iako brojčano i tehnički mnogo slabija od napadača, uspjela je da se odupre i osujeti plan kopnene invazije.
Prema raspoloživim podacima, u rejonu Košara poginulo je 108 pripadnika Vojske Jugoslavije, a među njima i 50 mladića koji su bili na redovnom odsluženju vojnog roka. U nastavku emisije o aktuelnostima u Istočnom Sarajevu, pogledajte šta smo to pripremili za danas. Opština Pale potpisala sporazum sa lokalnim udruženjem pčelara o nabavci sirupa za prehranu pčela. Brojnim aktivnostima Osnovna škola Pale obilježila Svjetski dan zaštite životne sredine. Džudisti Sokolačkog omladinca i Famosa iz Istočne Liđe ostvarili zapažene rezultate na turniru Kup Sarajeva. Biciklistički klub Foris iz Istočnog Sarajeva 2. julskog dana organizovat će trku u okviru Premijer Lige BiH. O trci i generalno biciklističkom klubu Foris u emisiji Puls grada razgovaramo sa članom tog kluba Draganom Stojanovićem. Načelnik opštine Pale Boško Jugović potpisao je danas sporazum sa Udruženjem pčelara Pale o nabavci sirupa za prehranu pčela i Udruženjem Sunce koje će taj sirup pakovati. Vrijednost nabavke ovog sirupa je oko 10.540 konvertibilnih maraka. Sekretar Udruženja pčelara Pale, Momčilo Ćosović, ocijenio je da je potpisivanje sporazuma sa rukovodstvom opštine Pale u nabavci sirupa za prihranu pčela, takozvanog invertnog sirupa, veoma značajno za lokalne pčelare. Radi se otprilike o 1700 pčelnih društava, da kažem, će realizacijom ovog ugovora dobiti invertni sirup. Dobit će sirup dakle za prihranu pčelnih društava da bi ista ta društva mogla da spreme kvalitetno za zimovanje. Dakle, ovo je otprilike najbolji način da se subvencionisanje pčelarske proizvodnje provodi. Dakle, mi smo kroz ovaj sporazum praktično uključili dakle, i lokalnu zajednicu, uključili smo i udruženje za djecu sa posebnim potrebama Sunce koje ima određenu aparaturu, dakle i ta djeca će imati priliku da kažem da svojim radom, da kažem, učestvuju, da se i oni uključe u ovaj projekat, a pčelari kao krajnji korisnici svega ovoga će dobiti ono što im je potrebno, da kažem, da bi pčele pripremili za iduću godinu. Paljansko udruženje za pomoć djeci i omladini sa posebnim potrebama Sunce. Prema sporazumu, sirup za prihranu pčela će pakovati i distribuizati pčelarima, naveo je predsjednik udruženja Sunce Milenko Vujinović. U okviru ovog projekta Udruženje Sunce je zaduženo da uradi taj invertni šećer, da ga spakuje i da distribuira pčelarima. Mi smo realizovali 2017. i 2018. godine jedan veliki projekat prekogranične saradnje sa Savezom Crne Gore i u okviru tog projekta smo opremili 20 pčelara sa po 10 košnica i kompletnom opremom. Između ostalog smo kupili i opremu za pakovanje, sve vrste pakovanja meda, a kupili smo i duplikatore s kojima imamo mogućnost da radimo i invertni šećer. Nabavili smo sve komponente koje su neophodne da taj invertni šećer bude vrhunskog kvaliteta i radimo po originalnoj recepturi invertasa. Tako da pčelari su našli najbolji način i mi već 3 godine to radimo. Znači našli su jedno idealno rješenje jer taj invertni šećer uveliko rastereti pčele prilikom prerade. Načelnik opštine Pale Boško Jugović ocijenio je da je sporazum sa lokalnim udruženjem pčelara o nabavci sirupa za prehranu pčela značajan i zbog načina na koji se implementira. Današnji sporazum kojim opština Pale ulaže iz podsticajnih sredstava iz oblasti poljoprivrede 10.540 konvertibilnih maraka je bitan zbog načina na koji se on implementira. Odnosno, ovaj sporazum je potpisan sa dva najorganizovanija udruženja sa područja opštine Pale, to je Udruženje za djecu sa posebnim potrebama Sunce i Udruženje pčelara. Koristim priliku da im se zahvalim i da svakako pohvalim njihov rad, prije svega zato što će sredstva biti utrošena na najbolji mogući način, to je kroz Udruženje Sunce koje je zadužen da organizuje
proizvodnju invertnog šećera koji će pčelar posle da preuzmu i koriste. 85, cirka oko 85 pčelara će na ovaj način dobiti taj invertni šećer koji će koristiti za prihranu pčela i to je najbolji mogući način da se sredstva ulože, da se iskontrolišu i dalji put tih sredstava, a da novac ostane na području opštine Pale i da se postakne pčelarska proizvodnja koja evo i zbog kišnog vremena proljetos zahtijeva prihranu i u svakom slučaju mislim da je opština napravila dobar potez na ovaj način. Koristim priliku da pohvalim i nadležno odjeljenje za privredu i društvene djelatnosti koje je prepoznalo ovo, organizovalo i kroz sve ostale aktivnosti uspjelo da privede posao kraju. Opština Pale nabavit će sirup za prihranu pčela ukupne vrijednosti 10.540 maraka za oko 85 paljanskih pčelara. Sportskim aktivnostima, izložbom likovnih radova, recitalom i kreacijom kostima od recikliranih materijala, učenici osnovne škole Pale danas su završili višednevno obilježavanje Svjetskog dana zaštite životne sredine. U dvorištu škole bilo je veoma veselo jer su đaci i njihovi nastavnici obilježili i kraj godine. Učenici osnovne škole Pale i njihovi nastavnici obilježili su kraj školske godine veselo i takmičarski. U školskom dvorištu odigrana je odbojkaška utakmica. Igrali su đaci protiv nastavnika. Iako su nastavnici zabilježili nešto bolji rezultat, đaci kažu da je od rezultata važnije da se kraj školske godine obilježi u opuštenoj atmosferi. Ja sam Manja Nikolić, završila sam 8. razred osnovne škole Pale i učestvujem na ovoj aktivnosti tako što sam igrala odbojku i podržavala moje drugove u fudbalu. Ja sam Kristina Pandurević, idem u osnovnu školu Pale, završila sam 8. razred. Na koji način su učestvovala u ovoj aktivnosti? Pa učestvovala smo u ovoj aktivnosti igrajući odbojke, podržavajući drugove u fudbalu i zabavljajući se. Ja sam Helena Jokić i završila sam 8. razred osnovne škole Pale. Ja nažalost nisam mogla da učestvujem, ali sam bila tu i bodrila svoj razred i podržavala ih u svim igrama i što god da su radili, ja sam bila tu uz njih. Osnovna škola Pale već tradicionalno kraj školske godine obilježava sportskim danom, naveo je direktor škole Aleksandar Rajić. Osnovna škola Pale već tradicionalno zadnji dan škole organizuje sportski dan kada se iskupe svi nastavnici i učenici. Učestvujemo u različitim sportskim aktivnostima od 1. do 9. razreda skupa sa nastavnicima. Također danas ovdje u školskom dvorištu završavamo višednevnu manifestaciju obilježavanja dana životne sredine koji se obilježava 5. juna, ali kroz niz radionica i izložbi danas uz zadnji dan škole završavamo i tu aktivnost. U dvorištu osnovne škole Pale bilo je i veoma veselo. Đaci su, osim odbojkaške utakmice, sa svojim nastavnicima zaigrali i kolo. Da se približimo malo, da djeca i vide da nastavnici nisu samo tu da prenose suvo znanje, nego i da se opuste i prosto jedno lijepo druženje sa nastavnicima. Povodom Svjetskog dana zaštite životne sredine, višednevne manifestacije koju je osnovna škola Pale realizovala uz podršku i u saradnji sa organizacijom World Vision, priređena je i izložba učeničkih likovnih radova, recital, a učenici su izveli i performans u kostimima od recikliranih materijala, navela je profesorica Slađana Klačar. Konkretno ja sam sa učenicima koji su bili zainteresovani za rad, organizovala izložbu dječjih radova, izložbu fotografija koje su vezane za zaštitu okoliša. Napravili smo neke haljine od recikliranih materijala. Među tim kreacijama je 9 haljina koje predstavljaju 9 umjetnosti i svaka haljina je napravljena od određenog materijala koji je vezan za tu vrstu umjetnosti. Kao što čujete, izuzetno je veselo i za nas. Uglavnom, nakon tog performansa vidjet ćete i izvedbu recitacija sa ekološkom tematikom. Također smo planirali da oslikamo jedan dio igrališta
posebnim ekološkim bojama, da naslikamo motive koji su također vezani za temu koju smo spominjali danas. Osnovna škola Pale ove godine ispratila je 82 učenika koji su završili 9. razred, a upisala je 105 prvačića, naveo je direktor škole Aleksandar Rajić. U nastavku emisije govorit ćemo o sportu. Proteklog vikenda održan je Kup grada Sarajeva koji je okupio oko 350 džudista iz 40 klubova iz Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije, Crne Gore i zemalja regiona. Članovima Sokolačkog judo kluba Olimp pripalo je ukupno 12 medalja, 2 zlatne, 4 srebrne i 6 bronzanih. A odlične rezultate zabilježili su i džudisti Famosa iz Istočne Liđe, koji su osvojili pehar za najbolji klub. Famos je osvojio 12 zlatnih, 6 srebrnih i 5 bronzanih medalja. Ekipa poletaraca kluba Olimpik na Kupu Sarajeva podijelila je drugo mjesto sa drugarima sa Pala. A biciklistički klub Foris iz Istočnog Sarajeva 2. julskog dana organizovat će trku Premier Lige BiH. O trci, o generalno biciklističkom klubu Foris, večeras razgovaramo sa Draganom Stojanovićem, članom biciklističkog kluba Foris iz Istočnog Sarajeva. Gospodine Stojanoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao i hvala na poziv. Evo, kada govorimo o ovoj trci, ja sam rekao u okviru Premier Lige BiH, nisam siguran koliko je to precizan termin u okviru Premier Lige BiH. Nešto više nam objasnite, definišite trku, kakvog je karaktera, koliko učesnika se očekuje, koliko je značaj u suštini ova trka? Pa ovako, prvo, Premier Liga BiH raste u zadnjih par godina, malo se umasovio broj trka, pogotovo ove godine kalendar je popunjen skroz. Pored 8 trka koji su dio lige ove godine, postoje još trke koje su kao organizovane kao kupovi ili državna prvenstva. Tako, naša trka je jedna od 8 trka koja će biti bodovana za ligu, za Premier Ligu BiH. Tako da već je bila jedna u Ljubuškom, sljedeća je u Trebinju za Sirac. Sirac se zove, ona je jedan vikend prije naše trke, ona je naša 2. jula, na Kadinom brdu u sklopu biciklističkog parka MTB City Road, koji je jedan od projekata našeg kluba. I onda sljedeća ide kao državno prvenstvo tu na Jahorini, koji organizuje posve tim Jahorina naši prijatelji. Tako isto zanimljivo. Trka je kolekcionarna kružna trka, cilj naravno je staviti u Topliku. Naša trka je cross country olimpik, znači XCO disciplina, olimpijska disciplina. Ona je organizovana u kratkom krugu, da kažem, obično su od 3 do 6 km, ti krugovi, naša je 4,5 km duga, sa nekih 150 metara elevacije, ima jako strmih uspona, jako strmih nizbrdica, sa tehničkim elementima, sa skokovima, sa spustevima niz korijenje, niz kamenje, tako, pravit ćemo i neke vještačke skokove da publici bude zanimljivo prije svega, jer tu na startnoj ciljnoj ravnini ima jedna ledina velika gdje ćemo najviše tih skokova organizovati i tu će se skupiti najviše i publike, tako da bude interesantno. Ja, mi smo malo čas u nekom neformalnom razgovoru razgovarali o bodovanju kada je riječ o ovim trkama. Kako funkcioniše to bodovanje? Koliko ti bodovi znače takmičarima za takmičenje u Premier Ligi ili na nekim drugim takmičenjima? Jeste isto kao u svakom sportu, u ligaškom, svi takmičari koji dođu dobijaju, prvi dobije 100 bodova, drugi 75, treći 50 i tako. Od prvih 10 pozicija se boduje. I na kraju lige, na kraju svih 8 trka, učesnik sa to takmičar sa najviše osvojenih bodova postaje šampion prvenstva. Tako. Sad, u biciklizmu ima jako dosta kategorija, od kadeta, mlađih kadeta, juniora, onda kategorija U23, elitna kategorija, onda idu u master A kategorije do 30, u stvari do 40 godina, pa preko 40 godina master B, pa master C preko 50, master D za baš starije. To su kategoriju kojima se licencirani takmičari takmiče i oni skupljaju u stvari bodove. Pored toga, liga je organizovala i za amaterske, odnosno za hobi takmičare, koji se prijavljuju u tri kategorije, hobi A, B i C, opet po starosnoj
po starosti se te kategorije organizuju. Također sve te kategorije muške isto imaju i u ženskoj kategoriji. Tako da nadamo se velikom broju takmičara, pošto je to jedina trka koja se organizuje na području Sarajeva i ove regije generalno, očekujemo i veliki broj takmičara, pošto evo na zadnjem takmičenju u Ljubuškom je bilo 130 i kusov takmičara, tako da očekujemo da će ovdje kod nas biti bar preko 100, možda čak i više nego u Ljubuškom. Evo, govorili ste o tom uređenju staze, nije to nimalo lagan posao, vi to u suštini sve radite volonterski, vi ste da. Jedno udruženje građana, trenutno još uvijek niste zvanično klubom. Da, nešto nismo, više o Forisu, nešto više o tim klub, aktivnostima. Iako jesmo već drugu godinu zaredom, smo član BH Saveza, Biciklističkog Saveza. Tako da imamo mi svojih 7 licenciranih takmičara za ovu ligu BiH i za državna prvenstva naravno. Uglavnom, to uređenje staze nešto malo dijelimo sa planinskim društvom Trebević, uređuju oni, uređujemo mi kak god se stigne, uglavnom su to lična odricanja kad se skupi ovako malo veći broj ljudi, nekad i neko sam ode pa malo čisti neke staze i od smeća i od grančica koje izrastu i tako. Tako već smo mi cijelu tu stazu od 4,5 km pripremili praktično za stazu, samo ćemo sačekati ono zadnji dan da se pokosi još ta trava, pošto ta vegetacija najviše buja i da uredimo još tih nekih skokova. Tako uglavnom smo prilično se pripremili. Vi niste u klubu od početka, ali ne sumnjam da niste upoznati sa radom Forisa. Pa evo čisto da gledaocima malo proširimo sliku o MTB Forisu. MTB Foris je kao udruženje građana osnovano 2018. godine. I jedan od prvih projekata MTB Forisa je bio organizacija tog nekog gradskog biciklističkog parka pod nazivom MTB City Road. Pod tim projektom je obilježeno, označeno, iskrčeno, tako nešto postojećih staza, nešto je napravljeno novih. Uglavnom ima oko 17 km sada obilježenih staza u sklopu MTB City Road, tog gradskog biciklističkog parka. I nadamo se taj projekat još uvijek traje i uvijek idemo da pomalo uređujemo, stvaramo nove staze. Kao i sad što smo jedan dio staza za ovu trku je uređen na novo. Znači nije bio dio parka već prije. Još jedan od ciljeva je i da oformite klub. Pa da, u narednom periodu nadamo se da ćemo prijeći u sportski klub, malo i da riješimo trajno to finansiranje, jer ovo sad najviše... Sada zahvaljujući sponzorima i na vašim novčanicima. Da, najviše na volonterskom radu se zasniva, na našim novčanicima i tako. Mada opet za ovu trku sad podržao nas je i grad i olimpijski, kako se zove, olimpijski centar, turistička organizacija Istočnog Sarajeva, kao i opština Istočno Novo Sarajevo. Tako da, također, prodavnica sportske opreme Brakom iz Sarajeva, u kojoj radi jedan od naših najperspektivnijih takmičara, Luka Žepnić, moram ga pomenuti. Oni su nam obezbijedili nove dresove za naše takmičare koji su baš super kvalitetni od Kilpi proizvođača, tako se malo istaknu i naši takmičari među ostalim. Imate članova, uopšte ne manjka, malo često razgovaramo koliko je ova korona imala negativnih uticaja, imala je taj neki pozitivnu neku stranu u kojoj su ljudi okrenuli malo i prirodi i zdravijem načinu života, to je situacija i kod vas. Jeste, naravno, u koroni je bilo jako dosta članova, međutim nismo mogli da organizujemo često te rekreativne vožnje sa velikim brojem članova, tako da je uglavnom su vožnje bile u manjim grupicama. Još uvijek se malo poravljamo od toga, ali samo ove godine imamo nešto više od 40 članova, u stvari 46 članova, ako se ne varam, i svi su aktivni, znači svi su ljudi koji vozaju, koji idu na more s biciklom, idu u Novi Sad s biciklom, opet u grupicama 5-6 ljudi, tako, organizujemo nekad rekreativne vožnje po našim stazama lokalnim, tako. Sada smo dosta opet okupirani oko organizacije trke, uređenju te staze je do sad bili, pa smo neke vikende propustili iz tog razloga.
Pošto smo ovako proširili razgovor, da se pred kraj opet vratimo na početak, da gledaoci ne zaboravi ono konkretno zbog čega smo tu. Dakle, 2. juli, biciklistička trka koja nosi bodove za Premier ligu, tilava, kružna je trka, ukoliko počinje trka ili da li prijave traju još uvijek? Pa prijave su otvorene na našem sajtu online, te rane prijave traju još 7 dana, u stvari do kraja sedmice, onda je svejedno, mogu doći ljudi sat vremena prije trke da se prijave za stolom kod sudija, dobiju startni broj, dobiju startni paket koji ćemo obezbijediti i onda čekaju svoj red za trku. Gospodine Stojanović, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Očekujem i ne sumnjam da će trka biti uspješna. Mi se svakako vidimo 2. jula u Tilavi. Hvala vama i dobrodošli. Čekamo vas. Poštovani gledaoci, kao što ste čuli od Dragana Stojanovića, člana biciklističkog kluba Foris iz Istočnog Sarajeva, kružna trka 2. jula u Tilavi nosi bodove za Premier ligu. Mogu se faktički prijaviti svi oni koji se bave iz hobija i oni koji se bave profesionalno, a i oni koji uživaju jednostavno u biciklizmu. Biće tu nekih, da ne kažem iznenađenja, ali sasvim sigurno nekih novosti kada je riječ o nekim skokovima, staze su uređene i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju prijave za trku traju do kraja ove sedmice, a trka će biti 2. jula. U nastavku emisije nekoliko aktivnosti iz ostalih opština i gradova u Srpskoj. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević rekao je da će glasovi mobilnog tima i glasovi putem pošte biti presudni za konačan rezultat referenduma o njegovom opozivu i da se konačni rezultati mogu očekivati za 10 dana. Đurević je naveo da ovakav referendum mnogo košta i da su njegovim provođenjem blokirani mnogi projekti, što je, kako je rekao, i bila namjera skupštinske većine. Ipak, prema preliminarnim rezultatima iz štaba skupštinske većine, na referendumu za opoziv aktuelnog načelnika opštine Višegrad Mladena Đurevića glasalo je 2712 birača, dok je protiv bilo 2621 glasač. Predstavom Dobrodošli u kabare u Višegradu je završena dvodnevna kulturna manifestacija Višegradska staza posvećena Nobelovcu Ivi Andriću. U okviru manifestacije održani su susreti bibliotekara i svečana akademija, a jedan od dana manifestacije bio je posvećen književnom stvaralaštvu lokalnih pjesnika i promociji zbirke pripovjedaka Neonski bluz dobitnika Andrićeve nagrade Dejana Stojiljkovića. Nobelovac Ivo Andrić ostavio je nemjerljivo kulturno bogatstvo u nasljeđe. Njegova djela vječna su inspiracija i veoma često putokaz na životnim raskršćima, istakla je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić na svečanom otvaranju manifestacije Višegradska staza. Višegradska staza, manifestacija po 45. put, već tradicionalna i koja okuplja zaista znanu publiku koja zna da cijeni djela Ive Andrića, našeg Nobelovca, koji ne samo kroz večerašnju manifestaciju, već kroz svakodnevni angažman i Centra za kulturu i naših osnovnih i srednjih škola i uopšte Višegrada, koji je specifičan upravo po tome u kome je odrastao Ivo Andrić, svjedoči da je ovo respektabilna manifestacija, manifestacija koja svake godine okuplja eminentne stručnjake u oblasti književnosti i pored, da kažem, svečane akademije Ivu Andriću u čast, ona baštini tokom cijele godine podsjećajući koliko je važno da se sjećamo ko je bio Ivo Andrić, na koji način je stvarao i koje poruke je prenosio tada, a koje i sada sigurno žive u našoj svakodnevnici. Besjedu Andriću govorila je istoričar književnosti Žaneta Đukić-Perišić, koja je gotovo cijeli radni vijek provela u zadužbini Ive Andrića u Beogradu. Želim da naglasim da je Andrić zaista bio oplemenjen kreativnim, da kažem tako, uticajem Višegrada, kulture, istorije i jednog velikog broja stvarnih likova koji su svojedobno prolazili ulicama Višegrada. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević je rekao je da manifestacija Višegradska staza čuva djela Ive Andrića i da je ovo praznik umjetnosti koji oplemenjuje kulturnu scenu Republike Srpske. Veliki broj gostiju iz regije i evo drago mi je da su se i prosvjetni radnici uključili malo više u ovu manifestaciju obzirom da
je značajna za sve nas i da ne dozvolimo da naš Ivo Andrić, jedini Nobelovac ovih prostora, padne u zaborav. U okviru manifestacije održani su susreti bibliotekara i svečana akademija, a jedan od dana manifestacije bio je posvećen književnom stvaralaštvu lokalnih pjesnika i promociji zbirke pripovjedaka Neonski bluz, dobitnik Andrićeve nagrade Dejana Stojiljkovića. Organizator i pokrovitelj manifestacije Višegradska staza je opština Višegrad u saradnji sa preduzećem Hidroelektrane na Drini, Ministarstvom prosvjete i kulture Republike Srpske, Srpskim prosvjetnim kulturnim društvom Prosvjeta i Andrić gradom. Njegovo visoko prosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, služio je danas u crkvi Silaska Svetog Duha na Apostole u Ustikolini i Svetu arhijerejsku liturgiju povodom slave hrama i tog mjesta. Nakon liturgije oko hrama je obišla svečana litija, a potom je obavljeno lomljenje slavskog kolača. Kum slave ove godine bio je Živorad Mojović, Ustikoljanin sa adresom na Palama, a naredne godine slavit će kumovati Milan Gagović. Crkvena opština Ustikolinska, poznata po brojnim dobrotvornim akcijama pomoći ugroženom stanovništvu, nastavila je i sa uređenjem porte svog hrama. Puls grada je završen, na vašoj pažnji preporučujemo novo izdanje emisije Seoskim sokacima, koja je u programu naše televizije večeras od 20 časova. Hvala na pažnji i ugodno večer.